Početak mjeseca u znaku je nove premijere u slovačkom pozorištu VHV u Staroj Pazovi, koji je ove godine 2. februara obeležava 120 godina postojanja. U pitanju je predstava na maloj sceni Kovači po tekstu Miloša Nikolića, a u režiji Aleksandra Baka. Glumci su Janko Šarkezi, Zdenko Kožik, Igor Piskla i Marina Gašpar, u stvari Marina Bako, pardon. Tako da poznata ekipa, pa eto, mi ćemo igrati ovu predstavu 2., 3. i 4. Već mogu da najavim za 2. da faktički karata nema, ali za 3. i 4. ko bude želeo da pogleda ovu predstavu, moći će da je pogleda. Obeležavanje još jednog jubileja, 10 godina umetničkog udruženja Nova Pazova, počeće u Novopazovačkoj galeriji u subotu 4. februara izložbom radova Gorana Arsenijevića i Borislava Protića, slikara iz Golubinaca, i Milana Đurića, slikara iz Vojke. Za ljubitelje muzike, sreda 8. februar u Staropazovačkoj pozorišnoj sali donosi program antologijskih rariteta srpske sabrane muzike pod nazivom Iznad istoka i zapada. Od perioda srednjeg veka, Nemanjićke Srbije, preko najznačajnijih etnozapisa i instrumentalnih bravura od Kosova do Vojvodine, sve do modernih, ali u srpskom izvornom nadahnuću remek dela, naših čuvenih pojaca i kompozitora čuvenih pesama. Pretposlednje nedelje februara na pazovačkoj sceni bit će još 2 predstave. Pozorišna predstava pod nazivom Kerovi, u kojoj igraju Aleksandar Srećković Kubura i Srđan Timarov. Predstava će biti održana 21. februara u 20 časova u pozorišnoj sali Stara Pazova. Također, već sutra dan, 22. februara, imat ćemo priliku da vidimo monodramu Tango sa Fridom Kahlo. Naše prijateljice Jovane Stojanović. Krajem mjeseca u najavi je koncert klasične muzike Izuzanska zabava, a po ustaljenom rasporedu na velika platna u Staru i Novu Pazovu i Stare Banovce stižu najnoviji naslovi iz sveta kinematografije.